a specijalnom priznanje za investiciju uvođenja 4G tehnologije ide, kome drugo, do kompaniji BH Telekom DD Sarajevo. BH Telekom je vodeći telekom operator u Bosni i Hercegovini koji pruža visoko kvalitetne, najsavremenije usluge iz oblasti telekomunikacija. Postojećim kapacitetima na direktnim linkovima omogućava svojim pretplatnicima uslugu međunarodne govorne telefonije automatskim biranjem sa 225 zemalja svijeta. BH Telekom ima 20 direktnih veza sa međunarodnim operaterima, direktne veze sa dva bosansko-hercegovačka operatora, Telekomom Srpske i HT-om Mostar, preko kojih realizuje međunarodni telefonski saobraćaj. BH Telekom je svojim korisnicima omogućio kvalitetnu roaming uslugu širom svijeta. Nesmetanu komunikaciju prilikom boravka u inostranstvu korisnici mogu ostvariti u 136 zemalja svijeta te birati između 315 operatera sa kojima BH Telekom ima sklopljene roaming ugovore. Ukupni prihodi u 2018. godini 500.435.987 konvertibilnih maraka. Pozivamo gospodina Sadika Đidića, direktora regionalne direkcije BH Telekoma Tuzla i gospodina Žarka Vujovića da nam se pridruže kako bi nagrada bila uručena. Nagradu uručuje Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Koristim priliku da vam se zahvalim i da pozdravim sve prisutne u ime BH Telekoma i u svoje lično ime, pa pošto su ovdje svi govorili afirmativno o svojim kompanijama, dozvolite da ja kažem par riječi. Znači, u ovoj godini BH Telekom je imao značajne investicije, to je u poboljšanju mobilne, u stvari uvođenjem 4G mreže, gdje ćemo značajno poboljšati mobilni internet, pristup mobilnom internetu, brzine i tako dalje. A drugi značajan, mislim to je jedan od najznačajnijih investicijskih događaja, a drugi je uvođenje sport kluba koji je bio dugo godina naša želja, ali zbog nekih problema nismo mogli to mnogo ranije da uradimo. Tako da bi izdvojio ova dva investicijska projekta značajnim za BH Telekom, gdje će svakako zadovoljstvo naših korisnika biti na najvišem nivou. Ovom prilikom koristim priliku da se zahvalim svim našim korisnicima usluga, svim zaposlenicima BH Telekoma koji su svojim radom, znanjem i vještinama omogućili da imamo kvalitetnu uslugu na području Federacije, odnosno čitave Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom se još jednom zahvaljujem svim organizatorima i ljudima koji su prepoznali naš rad i sve vas iskreno pozdravljam. Hvala.